nastavku pričati kakva je jeli, turistička sezona, kako si i kazala. Sa nama jutros ovdje Nina Vukčević iz Nacionalne turističke organizacije. Dobro jutro i dobro našao. Dobro jutro Bojana i vama i vašim gledalcima. Pa evo, kakva je trenutna situacija, što kažu podaci? Pa prije svega htjela bih da izrazim zaista zadovoljstvo dosadašnjim tokom turističke sezone. Prema zvaničnim statističkim podacima Monstata, u junu je u Crnoj Gori boravilo oko 3% više turista i ostvareno je oko 4% više noćenja u odnosu na jun 2015. godine. Također, podaci za pola godine, prvih pola godine 2016. godine, govore o pozitivnim trendovima. Crnu Goru je za prvih 6 mjeseci posjetilo oko 412.000 turista i ostvareno je preko 2 miliona noćenja, što je za 5% u odnosu na prvih pola godine 2015. Još uvijek je rano govoriti o zvaničnim statističkim podacima kada je u pitanju trenutno, međutim, prema informacijama hotelsko-turističke privrede, popunjenosti bookinga, očekujemo odličan nastavak turističkog prometa, ne samo i u avgustu, već i u septembru. Znači, i ta podsezona se očekuje da bude dobro. Jeste. Najviše turista imamo upravo sada, jer je to takozvani, kako ga nazivamo, špic sezone. Činilo se u junu da neće biti baš dobro, samim tim i zbog vremena koje smo imali, pa onda i početkom jula, onako, nekako golim okom se najbolje vidi. Nismo mogli da vidimo da je to dobro, ali sad vidimo. Jeste. Da li će se ispeglati te stvari? Pa, znate kako, prema podacima lokalnih turističkih organizacija i hotelske privrede, koje Nacionalna turistička organizacija obrađuje svakog vikenda, iz vikenda u vikend bilježimo povećanje za nekoliko procenata. Također, imajući u vidu dolaske sa strateški emitivnih tržišta, važnih tržišta, zatim povećanje broja gostiju sa nekih novih tržišta, unapređenje aviodostupnosti i otvaranje novih aviolinija, kao i popunjenost raspoloživih kapaciteta, očekujemo da zaista ova sezona nadmaši prethodnu. Pomenuli ste, Nina, nova tržišta, koja smo to imali sada? Znači, što se tiče strukture turista, uspjeli smo da zadržimo naše najglavnije tržište, to su tržište Rusije i tržište regiona, prije svega Srbije i Bosne i Hercegovine. Također primjetno je i povećanje, znači zaključno sa junom, kada su u pitanju gosti Velike Britanije i Francuske koji tradicionalno posjećuju Crnu Goru u periodima pred i post sezone, a bilježimo i povećanje sa tržišta Holandije, Italije, Turske i Poljske i to dvocifrene stope rasta. Znači, vi ste zadovoljni. Zadovoljni. E sad, što se tiče sjevera Crne Gore, evo ovdje smo na moru, ali moramo da pomenemo i sjever svakako. Šta kažu turistički radnici sa sjevera? Pa tradicionalno najposjećeniji na sjeveru su Žabljak i Kolašin i tamo bilježimo blago povećanje gostiju. Također, povećanje je primjetno i u prijestolnici Cetinje i u glavnom gradu Podgorici. Žabljak je nekako svakako primamljiv, naročito u avgustu mjesecu. Tako da se nadam da će i vrijeme poslužiti da gore onako turističke radnice na kraju budu skroz zadovoljni. Što se tiče manifestacija, one su nekako nezaobilazne, da ih pomenemo. Brojne su već održane, ali mnogo toga nas očekuje. Jeste. Znači, brojne kulturne i zabavne manifestacije nas očekuju tokom ljetnjih mjeseci u Crnoj Gori. Tako da turisti koji posjete našu destinaciju, osim u pasivnom odmoru, mogu uživati u dobroj zabavi. Znači, ono što nas očekuje u avgustu su lastovske svečanosti u Tivtu, zatim Herceg-novski filmski festival koji će se održati od 1. do 7. avgusta, zatim tu je internacionalni karneval u Kotoru, Bokeška noć, najveća fešta od ribe i vina, Petrovačka noć, tu je i, znači, ljeto sa zvijezdama u Baru, zatim Podgoričko ljeto i mnoge druge manifestacije. Za detalje informacije o manifestacijama svi zainteresovani mogu pronaći na sajtu Nacionalne turističke organizacije www.montenegro.travel.
Da, eto, neke od tih manifestacija su se već i održale i kako su organizatori kazali, oni su zadovoljni. Vidjeli smo i jutros kako je, na primjer, bilo na karnevalu i to su neke stvari koje zaista i onim gostima iz inostranstva i takako prijeju, a i domaćima koji prosto sa taj svoj odmor vežu za te datume. Naravno. Mislite da bi možda još trebalo uraditi i da li treba poraditi upravo na tim manifestacijama da nekako gostima se zaokruži boravak? Naravno, i to ne samo u periodima glavne sezone, već i u periodima van sezone. Vlada je usvojila program podsticajnih mjera i kroz taj program, pored ostalog, podržane su i manifestacije u cilju generisanja turističkog prometa i razvoja nekih manje razvijenih područja, tako da su podržali manifestacije kao što su Dani Drenjina u Nikšiću, susreti po starom Maslinovu baru, festival kajaka na rijeci Tari i mnoge druge. Imali smo i Sidans festival koji je također onako uprkos i kiši i da, nepogodama vremenskim bio fantastičan. Koliko je ljudi, imate li te podatke, možda vezalo taj svoj boravak za festivale i evo u avgustu mjesecu, na primjer u Nikšiću, imamo dva festivala nas očekuju. Jeste Lake Fest i Bed and Fest. Nastupit će brojni rock muzičari iz regiona i šire, tako da zaista očekujemo i tu da, naravno, u nekim većim destinacijama ponekad i primarni motiv jednog turista za dolazak u destinaciju predstavlja festival. Tako ide za Crnu Goru. Svakako bude tako. Petkom se prave ti presjeci u lokalnim turističkim organizacijama, koliko turista, procenti, koliko je taj broj veći u odnosu na nekakav prošlogodišnji period i to pretpostavljam sve stiže kod vas. Jeste. Eto, čuli smo da je trenutno bolja, da kažemo, situacija nego da, što je bila prošle godine. Rekli ste i da hotelijeri za septembar očekuju, odnosno već je bukiran taj smještaj. A kad je riječ o oktobru mjesecu, šta kažu? Je li imaju već tu neke informacije? Za sad još uvijek nemamo informacije kada je u pitanju oktobar mjesec, ali imajući u vidu da je i septembar, nekako se poveže taj period post sezone, tako da sigurni smo da će biti. Da, evo, sudeći po broju aviona koji prođu u samih 10 minuta, čini se da je itekako interesantno. Pomenuli ste prije da, bolje da ja ne pričam dok ide avion, pomenuli ste prije da i sam dolazak novih aviokompanija čini da Crnu Goru kao turističku destinaciju mnogo dostupnijom i to je jedan od glavnih faktora za privlačenje većeg broja turista, tako da ćemo se mi u narednom periodu truditi da dovedemo što više low kompanija i da učinimo Crnu Goru kao turističku destinaciju. Evo, još da pitam, naravno tu su brojevi telefona Nacionalne turističke organizacije gdje turisti mogu da pozovu, da kažu šta im se sviđa, šta im se ne sviđa, pa šta kažu? Pa ovako, znači, osvrnut ću se na podatke iz jula mjeseca, znači da služba telefona Nacionalne turističke organizacije 08000-1300 je primila 243 poziva od 1. do 30. jula, od čega se 144 poziva odnosilo na pritužbe, dok se 99 poziva odnosilo na informacije. Kada su u pitanju pritužbe, ono na što se turisti najviše žale jesu buka, bacanje smeća, nelegalan rad ugostiteljskih objekata, izvođenje radova, zatim izvođenje radova. Treba se sjetiti svega, da. Treba se sjetiti i nepoštovanje propisa na plažama u dijelu kada je u pitanju slobodna teritorija, 50% od plaže. Što se tiče informacije, to su informacije o boravišnim taksama, informacije o viznom režimu, potrebnim dokumentima za ulazak u Crnu Goru, informacije o redu vožnje, informacije o smještaju, o manifestacijama, o vremenskim uslovima i stanju na putu.
putevima. Je li imate možda podatak u kojoj opštini se najviše nekako žale na buku? Pretpostavljam da je to Budva, jel da? Jeste, jeste. Najviše se u Budvi žale. A što se tiče najviše žalbi za jul mjesec, generalno, smo dobili iz Bara. Nakon toga ide Budva i Herceg Novi. Mm-hmm. Nakon toga ostale primorske opštine i... Podgorica ovam. Da, neko prosto voli buku, neko voli da mu je mirno. Nikome ugoditi. Pa dobro, teško inače ljudima ugoditi, ali ta mlađa populacija prosto ne može ni da zamisli svoj boravak bez tog noćnog provoda koji s druge strane ometa neke lijepe stvari kao što je održavanjem festivala, evo mislim na Budva grad teater gdje imamo često situaciju da se glumci žele da ne mogu da na sceni budu to što treba da budu upravo zbog te buke. Što, moramo reći, nije slučaj sa Tivtom. One ko žele da odmori, preporučujemo da dođu u Tivat. Nina, mnogo hvala i želimo što više turista u narednom periodu za dobrobit svih nas. Pa se vidimo sljedeći put sa još ljepšim vijestima. Eto tako, hvala još jednom mnogo.